gostovao nemački Hemond kvartet, koji je izveo biser džeza. Kvartet čine Petar Avramović, koji svira Hemond orgulje, gitarista John Schrader, bubnjar Hendrik Smok i saksofonista Hayden Chisel. Nišlija Petar Avramović je posle uspešnog završetka studija i diplomiranja na Kelnskoj muzičkoj akademiji otvorio vlastiti tonski studij u Kelnu. Tokom proteklih godina svirao i snimao sa više svetski renomiranih muzičara. Posle dve decenije života i rada u inostranstvu, Avramović na niški nastup je doveo i nekoliko najboljih evropskih džez improvizatora. John Schrader je multiinstrumentalista koji jednako svira gitaru, klavir i bubnjeve i ima nekoliko samostalnih izdanja. Hendrik Smok je jedan od najtraženijih evropskih džez bubnjara. Hayden Chisel, poreklom iz Novog Zelanda, jedan je od najboljih evropskih svirača saksofona sa jedinstvenim mikrotonalnim zvukom alta i tenora.